Vukovac je grad koji samo nekoliko mjeseci u toku godine na par sati dobije pješačku zonu ili šetalište i to zatvaranjem ulice Branilaca Bosne. O ideji izgradnje šetališta u Lukavcu se razgovara dugi niz godina, ali nije bilo konkretizacije svih ideja i planova. Izradom regulacionog plana za grad Lukavac, odnosno izradom plansko-prostorne dokumentacije, planirana je izgradnja, odnosno uređenje gradske pješačke zone. U općini Lukavac su odlučili da fazno gradi pješačku zonu, pa su određene aktivnosti provedene i u protekloj godini. Šetalište obuhvata potez od raskrsnice sa ulicom Lukavačkih brigada, zatim kroz parkovsku površinu ispred zgrade obdaništa, zatim ispred platoa zgrade Seljanka 1, pa sve do raskrsnice ulice Branilaca Bosne, 9. maja i Redžepa Efendije Muminhođića. Treba naglasiti da izgradnja podrazumijeva i zatvaranje dijela ulice Branilaca Bosne, te spajanje na dvije strane sa raskrsnicama i pretvaranje u šetalište. Izrađena je sva neophodna dokumentacija, date sve saglasnosti, provedena je procedura izbora izvođača i sve je spremno za početak radova. Tako da je pala odluka da se radi od MUP-a praktično ovdje do kraja ovog šetališta koje ljeti koristimo kao šetalište kad zatvorimo u ulicu saobraćaja. Tu će biti fino popločano šetalište, dakle, bit će osvjetljeno led rasvjetom, bit će nekoliko klupa postavljeno i ovo je tek prva faza, naravno. Evo, već razgovaramo o drugoj fazi da se pješački prelazi uzdignuti sa zaštom, kao kažemo, možeći policajci po ovim standardima modernim urade barem 3, tako da ide i prema školi i prema dole dalje domu kulture, uspostavimo normalnu komunikaciju. Ovdje će se promijeniti u samoj ulici režim saobraćaja na način da će ostati dvije trake za saobraćaj, ćemo s obje strane imati parking za automobile, time će se povećati kapacitet parking prostora i zaštiti na neki način ovaj dio koji ide prema parku i prema šetalištu. Osim zamjene, osim postavljanja, da kažemo, pločnika za šetalište, izvršit će se i rekonstrukcija zamjena cijelog trotoara sa ove strane, a u okviru investicija nastojećemo ove godine i sa druge strane da saniramo trotoar, tako da bi ovaj prostor koji je na neki način srce grada mogao već od negdje maja dobiti potpuno novi izgled. Danas je zvanično kompanija SE Sarajka iz Živinica uvedena u posjed i radovi mogu početi na izgradnji gradskog šetališta. Rok za završetak ove faze je 45 dana. Financijska konstrukcija je zatvorena, a vrijednost investicije je nešto iznad 200.000 konvertibilnih maraka. Ovdje dio financiranja smo dobili u okviru podrške za izradu strategije. Mi smo zajednički radili sa više partnera novu strategiju. Izrada ovog šetališta je bio jedan od elemenata u strategiji, tako da smo neki 25% investicije nešto iznad 200.000 dobili sa strane, a ostatak će finansirati općina Lukavac. Naravno, možemo sad problematizirati da li je trebalo ovdje ili negdje drugo, da li je moglo više i tako dalje, ali ovo je ono što smo mogli najbrže napraviti da konačno dobijemo neku površinu, tako da će ovaj prostor moći tokom cijele godine biti šetalište kako smo to gledali u ljetnim mjesecima, a ukoliko se zadržimo i zaustavljanje saobraćaja tokom ljetne sezone, da će to biti na neki način dopunjen, proširen prostor za koji se nadam da će mještani grada Lukavca, posebno mladi, obogatiti ga i nekim sadržajima zabavnim, će biti mjesto okupljanja porodica, mladih roditelja sa djecom i slično. Projekat izgradnje i uređenja gradskog šetališta je važan za građane Lukavca, a u narednim fazama je regulacionim planom predviđeno potpuno obustavljanje saobraćaja u ulici Branilaca Bosne, što sada nije moguće zbog velike frekvencije saobraćaja.